47. Fruškogorski maraton koji je održan tokom prošlog vikenda okupio je više od 11.000 takmičara iz 20 zemalja. Ovogodišnja ruta maratona obuhvatila je 14 staza različitih dužina i visinskih razlika, od kojih je 9 bilo rekreativnih, sa ciljem promocije zdravog stila života i očuvanja prirode, kao i kulturnog i istorijskog nasleđa. Fruškogorski maraton, najstarija i najveća manifestacija takve vrste u Evropi, koji se tradicionalno održava u aprilu i ove godine, kao i prethodnih, startovao je u subotu u 9 časova na Popovici ispred Planinarskog doma Železničar, dok su juče učesnici uživali u porodičnom danu.